odnosi izmeu zapada i turske imali su svojih uspona i padova ali to ne mijenja injenicu da nam je turska bila i ostala vrlo vaan partner a s takvima valja konstantno odravati produktivne odnose proete meusobnim uvaavanjem i potovanjem. tursku se u europskim institucijama preesto kritiziralo bez neke velike osnove a europski lideri nisu eljeli razumjeti specifinost turskog drutva i geopolitike okolnosti u kojima turska danas egzistira. tako je nae saveznitvo s turskom dolo pod znak pitanja u potpuno krivo vrijeme i trebalo je proi dosta vremena da sa svojim partnerom dogovorimo zajedniko upravljanje migracijskom krizom. drago mi je da smo u tome naposljetku kako tako bili uspjeni ali isto tako se nadam da neemo popuštati turskoj kada je rije o ukidanju viznog reima i da emo traiti zadovoljavanje svih tehnikih uvjeta. ne smijemo trgovati sigurnou svojih graana. hvala lijepa.